بسم الله الحمد لله رب العالمين نسأله تعالى أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه يا خير المسؤولين ويا خير المؤتين. قال الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسن كما أحسن الله إليك صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل جسد إذا اشتكى منه عدو تداعى له سائر الجسد بالسحر والحمى صدق رسول الله أو كما قال. Hvala i zahvala pripadaju Allahu dželle šanuhu, neka je salavat i salam na njegovog miljenika i poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, uzorite ashabe i na sve sledbenike i pripadnike njegovog ummeta do sudnjega dana. Draga braćo, veseli me što ponovo, hvala Allahu, evo među vama sam, a veseli me što ponovo među nama imamo osobe, naše drage džematlije, koji su zbog određenih stvari bili odsutni, pa su ponovo s nama. Veseli nas kad vidimo ljude koji su bili određenim trenucima na iskušenju od Allaha dželle šanuhu i da su ponovo odabrali da budu tu. Zaista me ponosi da u takvim okolnostima radim, da među takvim ljudima budem. Hvala Allahu na blagodati, za mene blagodati. Jer smatram zaista to blagodati. Draga braćo, vama je poznato da čovjek ili ljudi generalno mogu se okititi različitim osobinama. Mogu kod sebe odgajati različite osobine, različite naravi. Imaju, draga braćo, osobine koje, kada se nađu kod čovjeka, one prvo čine čovjeka lošim i onda kao kada imate neki nuklearni otpad u prirodi, širi se zračenje negativno od te osobe. Negativan utjecaj. Draga braćo, određene negativne osobine, kada se kod jedne donekle utjecajne osobe nađu, može izazvati čitav potres u jednoj zajednici. A kada se na drugoj strani desi da kod određenog čovjeka ili kod više ljudi, sposobnih ljudi, pojavi se osobina koja onog trenutka kad bude primijećena kod te osobe u očima drugih ljudi, a kod gospodara je primjetna od prvoga dana, od prvog trenutka kada se nastanila kod čovjeka, čini tu osobu značajniju, dražom među ljudima. I ta jedna osoba ili više njih, ako se pojave u jednome društvu, a imaju određeni utjecaj, pa čak i oni sa manjim utjecajem, uspijevali su mnoge pozitivne pokrete, mnoge pozitivne akcije, mnoge pozitivne stvari da u jednoj zajednici započnu. Da se prenese taj utjecaj na druge. Draga braćo, jedna od tih stvari koje su dobre za ljude, kada se nađe kod čovjeka, ona poseban utisak na druge ostavlja. Takva je, draga braćo, ili ta osobina je sposobnost ili osjećaj čovjeka da čini drugome dobro
bez očekivanja neke nagrade ili neke novčane satisfakcije. Danas kad pogledamo naše stanje, evo govorimo konkretno o muslimanima, Bošnjacima, vjerovatno ste i vi čuli često puta kada se govori o pozitivnim stvarima da neko nešto učini korisno za druge. Ma neću, ne želim ni ja više da budem glup, ne želim da budem jedini ja koji radi u zajednici. Ko to još radi? Evo, svi neće niko od njih da radi. Što bi ja bio glup da radim pozitivno? Ili da radim dobro? Vjerujem, draga braćo, da ove riječi nisu rijetkost. Što bi ja bio glup da činim nešto što drugi neće da čini? Što bi se ja zauzimao za drugi? Vidite, draga braćo, kako se polako zametnuo plod lošega, onoga što je opozit ili suprotnost onome što Gospodar od nas traži. Koliko je opasna ta pojava? Najbolje se očituje u tome što insan, vjernik, kada takve stvari govori, sebe dovodi u opasnost i svoju vjeru. Zašto? A živ bio. Ti oponiraš onome što je Gospodar tvoj, koji je sve stvorio, što postoji. Svoja djela opisao dobročinstvom. A Allahov poslanik ga opisao dobročiniteljem. Jedno od Allahovih imena. I kad takav čovjek počne da čini stvari, iako nije svjestan da samog sebe ruši, da svoju vjeru dovodi u pitanje, zašto? Ti nećeš da radiš, čovječe, još drugima govoriš da ne radi. To što ti je Gospodar tražio na najljepši mogući način da činiš. Da stvar bude gora, još besmislicom i nečim nerazumnim nazivaš. Što bi ja bio lud da činim to? Čekaj, zašto si ti lud? Ili je Allah Đelešanohu lud ako ti je dao? Ili ako ti je naredio to? Pogledajte, implikacija jedne riječi, a govorili smo, draga braćo, o riječima, jedna riječ koja je izazvala Allahovu srdžbu, a čovjek je ne bude svjestan, kako stoji u hadisu, bit će razlogom da čovjek završi u džehennemu. A jedna riječ koju je čovjek izgovorio, bila je dobra, izazvala Allahovu milost, bila je razlogom da taj čovjek završi u džennetu. Pogledajte, draga braćo, kada čovjek kaže što bih ja bio lud da činim nešto, a Gospodar mu to preporučio. Ti si indirektno rekao Gospodaru svome da on ne zna šta valja za ljude. Da je on loš kreator. Zamislite, draga braćo, da vama neko kaže sad, ma šta ti imaš da savjetuješ svoje dijete? Ne pravim paralelu, samo da znate, Allah Đelešanohu nema dijete, on neće nikad ni imati, Allah Đelešanohu je sam jedinstven u svome postojanju. Ali da vama neko kaže, šta ti imaš da savjetuješ svoje dijete, nisi ti dostojan da savjetuješ. Da nam čovjek koji je možda i ispod nas, a neka je i iznad nas u ovom dunjavučkom rangu, smislu vrednovanja, da nam kažu i takvu stvar, sigurno bi kod nas izazvao bijes. U najmanjem slučaju izazvao bi određeni osjećaj nelagode, povrijeđenosti. Što mi to govori? Pa ja sam ga rodio, ja sam ga odhranio. Ako nisam možda imućan toliko da ga držim da bude najljepši i najodjeveniji, pa makar mu mogu nešto dati od savjeta. Zamislite, draga braćo, a mi nesvjesno često puta kažemo stvari koje su kod Gospodara svjetova izuzetno teške. Nemojmo dozvoliti, draga braćo, da nam izlaze stvari iz usta, a da nismo ni svjesni. Onda mi ne baratamo svojim tijelom kako treba.
Jer i mozak i jezik je emanet od našeg gospodara. Kao što su nam emanet i naša djeca. Sad, draga braćo, zamislite situaciju u kojoj dolazi abd ili rob pred svoga gospodara na sudnjemu danu, koji ima ime El Muhsin, dobročinitelj. I kaže mu gospodar svjetova, nisi li ti rekao na dunjaluku da je glupo činiti dobročinstvo ili da je glupo činiti određene pozitivne stvari za drugog? Ne dao nam Allah da ponesemo epitet osobe na sudnjemu danu koja je na dunjaluku se takvim stvarima kitila. Kaže Allah dželešanu u Kur'anu ba'de a'udhu billahi minash shaitanir rajim ahsin kama ahsana Allahu ilejk. Ti čini dobro. Čini dobro kao što je tvoj gospodar tebi učinio. Svaki detalj u našemu životu, draga braćo, je dobro od gospodara. Pogledajte, ljudi često žele određene stvari, a nekad im gospodar ne da to. Zašto se ljudi ne zapitaju? Evo, gospodara sam molio da mi podari određeni metak da kupim nešto. A ne pita se čovjek da li je gospodar svjetova iz svoje ljubavi i dobrote prema nama to nama osporio. Draga braćo, ljudi često kupe auto, sanjaju da to uzmu. Šta se desi? Ne provoza ga 2 puta pogine. Ne znaš ti, robe, šta je za tebe dobro, nego gospodar tvoj zna. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga prenosi Enes radijallahu anhu: "Wa idha qultum fa ahsinu, wa idha hakamtum fa'adilu. Inna Allaha muhsinun wa yuhibbul ihsan." Kada govorite dobro, govorite dobročinstvo, govorite ihsan, govorite fino, govorite plemenito. Nemojte govoriti ružno, nemojte besmisleno. Vjerujem, draga braćo, nekad kad vam neko ispriča nešto, a što nema vrijednost nikakvu, ne zna ni sam zašto je to ispričao, hem što se on neugodno osjeća, što je ispričao to, ali vama u očima opadne taj čovjek. Jesam li ja osoba kojoj on treba da ispriča takvu stvar? Fa ahsinu, kada govorite, neka vam budu lijepe te riječi koje izlaze. Ako sudite, ako se nađete u ulozi sudije, ne mora to biti sudija u pravom smislu ili u pravnom smislu da ti stojiš iza katedre i da donosiš odluku. Već generalno, kad postoji određena polarizacija, nemoj letiti zato samo da kažeš ono što ti je čej da kažeš. Ako si sposoban da kažeš istinu, makar njom povrijedio drugog, kaže ti gospodar, preko Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Fa'dilu, pravedan budi, pravdu iznosi, pravdu govori. Ako ne znaš, šuti, nisam ja pravi sudija." A često se nađemo u situaciji, jesu li njih dvojica prijatelji, odmah je taj njegov prijatelj dobio. Vidite, draga braćo, kako negativno se širi jedna stvar, jedan čovjek, kad počne širiti nešto negativno, znate i sami da kod nas u narodu postoji izreka, kada čovjek ili kada se određena laž provuče nekoliko puta ili ponovi nekoliko puta, ista ta laž više prestaje biti laž u očima ljudi. To je ovo dunjalučko mjerilo. Postaje istina. Često puta spomenuta. Zato je vrlo bitno, draga braća, da mi ne budemo pronicatelji ili oni koji šire loše stvari nesvjesnošću našom. Ako neš nešto da činiš, šuti. Nemoj ga valorizirati, je li dobro ili nije dobro. Kaže Ibn Kajim, rahmetullahi alejhi, kada govori o situaciji da ljudi u svojim životima žude da što više stvari odrade,
kada žude o nekom kvantitetu da postignu što više, a ne razmišljaju o kvalitetu, ne razmišljaju o onoj finoći, o onome šta je Allahu draži. Kaže, Wallahu la yurda bi kathrati fi'lina. Allahovo zadovoljstvo ne zavređuje mnoštvo naših djela. Ne zavređuje kvantitet. Walakin بكثرة فعلنا ولكن بأحسنه مع الإيمان. Već njegova finoća od djela, finoća miješana sa imanom, sa vjerom. وَالْعَارِفُ مُرَادُهُمْ إِحْسَانَهُ. A kaže, arif, onaj koji je spoznao, ili oni koji su spoznali, žude za ihsanom u svojim djelima. وَالْجَاهِلُ عَمُّ عَنِ الْإِحْسَانِ. Kaže, dok je džahil, neznalica, onaj koji je slijep za ihsan, njega ne interesuje ihsan. Ne interesuje ga finoća u njegovim postupcima. Da pokuša da odrazi što je moguće bolje u svome govoru. Već nasumično priča. Draga braćo, Allah dželešanuhu nam je propisao da budemo prema svim ljudima muhsini. Da prema svim ljudima se obraćamo sa ihsanom, sa dobročudnošću, sa etikom, sa moralom, sa finoćom, sa blagošću, sa prefinjenošću. Kaže u hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay." Doista je Allah ihsan, dobročinstvo namijenio ili propisao svakome ili za svakog. Ali Allah je posebnu pažnju, posebnu relaciju, odnosno korelaciju uredio. Kazao je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kakva korelacija treba biti između vjernika i nevjernika. Između vjernika i drugog vjernika. Kaže: "Metalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim kemetalu jasadi. Idha ishtaka minhu 'adbun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma." Kaže, primjer vjernika u njihovoj međusobnoj ljubavi i samilosti, u odnosu jednog prema drugom, je kao primjer tijela. Kaže, ako oboli jedan organ, cijelo tijelo zahvati nesanica i groznica. Jesmo li mi, draga braćo, takvi? Kada govorimo, kada se obraćamo drugom, jel mi vodimo računa o tome kako ćemo postupiti? A Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je učio. Ili smo mi oni koji ne vode računa šta će da kažu. Svejedno im je kakve će i njihove rečenice da budu. Svejedno im je i u kontekstu nečega što se veže za gospodara njihovog da kažu bilo šta. Ne treba tako da bude. Zašto? Jer Allah dželešanuhu kaže: "Bela men aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin." Ali onaj koji se preda svome gospodaru, koji se okrene gospodaru, ovdje je lice spomenuto, ali se u suštini odnosi na, odnosno smatra se ili podrazumijeva se da čovjek se preda gospodaru svome, da shvata šta mu gospodar traži. I on je dobročinitelj. Falahu ajruhu 'inda rabbih. Njemu je nagrada kod njegovog gospodara i on neće. Fala khawfun 'alayhi wala hum yahzanun. On neće sigurno strahovati ni od čega. Draga braćo, za ihsan Allah dželešanuhu nagradu obećava sigurno na sudnjemu danu onome koji bude poštovao ihsan. A na dan, draga braćo, kada budu vjernici i nevjernici tresli se od straha pred Allahom dželešanuhu, la khawfun alejhim, oni se neće bojati.
Oni se neće bojati, oni neće ni za čim imati tugovati. Pogledajte, draga braćo, kakav je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio. Kaže jedne prilike, koliko je vodio računa o ovim stvarima, kada kažem međusobno razumijevanje, međusobna ljubav, međusobna samilost, plus ihsan. Kaže, došao mu je siromah jedan, za koga se znalo da je siromah. Allahov poslanik je znao i kakva je on osoba. Došao je jer je volio Allahov poslanika. Iako je jedva prehranjivao svoju porodicu, donio je grozd jedan Allahovom poslaniku koji se bio u dobrane rasuo u njegovoj ruci. Ashabi su sjedili oko Allahovog poslanika i on kaže, Allahov poslaniče, pujnu, počasti se. Uzima Allahov poslanik onaj grozd, gleda ga i u sebi zamišlja, Gospodaru, pa on nema šta da jede, a donio je meni to da pojede. I onda uzima Allahov poslanik, a ashabi su gledali. Praksa Allahovog poslanika je bila da uvijek kad mu neko nešto donese, prvo ponudi ashabima. A ovaj siromah koji je stajao pred poslanikom, pomno je pratio svaki postupak Allahovog poslanika, kao da je prebrojao svaku bobonu sa grozda. Da vidi hoće li Allahov poslanik sve jedni pojesti. I onda Allahov poslanik uzima prvu bobu, zastao je malo i prouta. I interesantno, ovaj put Allahov poslanik nije nikome ponudio. Nego je sam pojeo grozd i onda, kada je završio, pogledao lice siromaha. Siromah se je nasmijao. I on je tada uputio dovu za njega. Čim se je odmakao malo, pošto je ashabima bila čudna ta situacija da Allahov poslanik nije ponudio. Onda su upitali su Allahov poslanika, Allahov poslaniče, šta bi ovaj put? Pa nas ne ponudi, zašto si sam? Mislimo, ne treba nama, ali praksa je bila da uvijek ponudiš. Kaže, probao sam grozd. Bio je izuzetno gorak i kisel. Bojao sam se, ako nekom od vas dam da će napraviti određeni izraz, određenu gestikulaciju na svome licu i da će povrijediti njega. A doista njegov postupak ne zavređuje da mu neko napravi grimasu ili neku neugodnu gestikulaciju. O kakvim stvarima je on mislio? Neka je Allahov salam. O kakvim stvarima, a kako mi postupamo? Nama je svejedno. Draga braćo, postoji jedna predaja o čovjeku iz prvih generacija koju nalazimo u islamskoj literaturi kao pouzdanu predaju. Kaže se da je bio jedan muhsin, dobročinitelj, poznat u svome mjestu po činjenju dobra. Toliko je bio dobar da je i svoj imetak dijelio drugima. I zapao je u situaciju Allahovim iskušenjem. Imao je mnogo djece, da je ostao dužan 500 dinara. Draga braćo, dinar jedan je tada bio krupan. A 500 dinara je bilo pa neuporedivo sa današnjim nivom. Ostao je dužan i odluči da na pijaci od jednog trgovca pozajmi tu svotu do određenog roka kako bi ljudima kojima je bio dužan vratio. Dao mu je ovaj čovjek i dogovorili su se tačan termin predaje. On je prihvatio to, uzeo je, vratio ljudima. Nije bio, da se razumijemo odmah, nije bio neki rasipnik, nego je to iskušenje. On je većinu imetka svoga dijelio, bio je dobročinitelj. I kada je došao termin da mu vrati sredstva, ovaj dužnik trgovcu, on nije imao. Ali je otišao trgovcu i trgovac je rekao, ja imam radnju, ja bez tog novca ne mogu ništa više da radim, ja moram te tužiti. On je pristao, nikakav problem nije, otišli su. Šerijatska država tada bila pred kadiju.
Ispričali su priču i kadija donosi presudu. Presuda je da mora da ide u zatvor dok dug ne izmiri. Draga braćo, dug ne spada sa čovjeka smrću. Kod nas postoji lijepa praksa da kad neko umre, da se i za halal traži, ako je neko nekoga uvrijedio, ali i da se javi neko ako je ostao dužan, taj umrli njemu, da se izmiri, jer ne spada odgovornost njega. Čak, draga braćo, kaže se u predajama da Allah dželešanuhu ne razmatra stanje jednoga šehida ako je bio dužan i umro. Dok se taj njegov dug ne izmiri, ne spada obaveza ni sa šehida. Došli su pred kadiju i kadija je odlučio da mora u zatvor dok ne vrati dug. Pošto je imao veliku porodicu, nije očekivao zatvor odmah. Zamolio je kadiju, molim te, dozvoli mi samo da odem porodicu, da se oprostim sa porodicom i da ostavim kući, barem nešto da nađem. Dok nisam tu, bojim se da im se nešto ne desi. Kaže on, donešena je presuda, ne znam kako da te pustim. Kaže on, kadija ga je pitao, koja ti je garancija? Kaže, garancija mi je moj Resulullah, poslanik mi je garancija. Onda mu je čudno bilo. Kadija ga je pitao, kako Resulullah? Kako Allahov poslanik, kada je Allahov poslanik 3-4 stoljeća prije umro? Ali znali su ga i kadija ga je znao po izuzetnom imanu, vjeri, dobročinstvu. Kaže mu, posvjedoči ukoliko se ne vrati, posvjedoči da ja nisam pripadnik ummeta poslanikovog Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pusti ga kadija. Vrati se on kući, ispriča ženi situaciju, žena mu isto bila vjernica i kaže ona, pošto si uzeo poslanika za garanciju. Hajde, kaže, da zajedno od ovog trenutka donosimo salavat na Allahovog poslanika, jer veliku ti je uslugu radio, što ti je? On garancija. Nije rekla, hajde molimo Allaha da nam vrati dug. Nego da donosimo salavat na Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I donosili su salavat dok nisu oboje zaspali. Kada je zaspao, usnio je Allahovog poslanika da mu kaže, otiđi vali sutra. I reci mu, poručio ti je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da iz Bejtul Mala vratiš dug moj. Ako ti ne bude vjerovao, reci imam dva dokaza za to. On se je spremio, otišao je vali. Rekao mu je tu i tu stvar. On mu je rekao, kako da ti ja vjerujem? Valija je onaj koji je zadužen za imovinsko stanje, tada bio u islamskoj državi. Upravno imetom. Bejtul Mal je postojao. Odakle su se finansirali i oni koji su bili dužnici. Kaže, kako da ti vjerujem? Kaže, imam dva dokaza. Rekao mi je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u snu da ti svaku noć tajno donosiš 1000 istigfara. 1000 puta tražiš oprost od gospodara svoga. Kaže tačno. Drugi dokaz je sinoć si mislio da si izvršio 1000. Ali nije bilo tačno 1000. Ali ti je poručio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ti je kabul. Kada je izgovorio te riječi, automatski je izvadio 500, koliko je bio dužan, dinara, i onda je izvadio 2500 dinara. Ovo ti je od mene. A evo ti iz državne blagajne da vratiš dug. Zaputio se je kadi. Samo što je pokucao na vrata kadija je rekao, dobro mi došao, zbog tebe sam usnio Allahovog poslanika. Draga braćo, onaj ko usnije Allahovog poslanika, to ne može biti laž. Šejtan jedino u lik Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem se ne može pretvoriti u snu. I rekao mi je da vratim tvoj dug
doista će Allah dželešanuhu tebi vratiti dug na sudnjemu danu. Za tebe vratiti dug na sudnjemu danu. I on mu je dao 500, i jedva je čekao da mu kaže požuri, vrati onome. Oslobađam te presude. Pošto ga oslobodio, on je prvo otišao kući da kaže, da prenese ženi šta se desilo. Da iznese svoju emociju. Kad dolazi čovjek kome je bio dužan, trgovac, kuca na vrata i kaže: hvala Allahu da si došao od mene da tražiš dug. Zbog tebe sam i zbog tvog duga usnio Allahovog poslanika. Evo ti, opraštam ti dug i evo ti još toliko. Kada Allah voli nekoga zato što je bio spreman da čini dobro drugima, draga braćo. Nemojte vjerovati tehnologiji u smislu da mi razmišljamo kao kompjuteri. Ne, Gospodar je tražio od nas da mi imamo dušu. Da nas duša čini boljima. Da bude čista, poletna, da budemo od onih koji će biti spašeni zbog djela svojih. Draga braćo, dobro će uvijek biti dobro. Molim Allaha dželešanuhu neka nam bude dobro moto u životu. Naš ideal. Ukoliko vidimo da neko govori stvari slične ovima, upozorite, kažite, jer nekad čovjek nije ni svjestan da na taj način širi negativnu energiju. Zatire dobro, a ono što nije dobro širi. Molim Allaha dželešanuhu da nam pojača našu bogobojaznost, da nam prsa naša očisti, da žudimo više, da saznamo i o našem poslaniku i o onim stvarima koje Allah dželešanuhu voli, a da nas oni stvari koje su Allahu dželešanuhu mrske, od kojih nikakve fajde nema, na sudnjemu danu, ani na ovome dunjaluku za nas, da nas liči od njih. Ponovio bih, draga braćo, samo napomenuo da ako Bog da u nedjelju, svaku nedjelju, imamo posle jacije namaza tribinu, pa bujnu. Jacija namaz prilike bude negdje oko 6:30. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أصلح أحوالنا وأحسن